Dolazi lopta Dmitrovića, međutim ispravlja svoju grešku napadač Crvene zvezde uz pomoć Spajića. Mladenović. Ulazi Mladenović u sredinu, ima Milijaša, odlučio se za Luku Milivojevića, ima prostora za udarac Milivojević, bit će 2-2! Luka Milivojević, 49. minut! Treći gol Milivojevića u šampionatu, sjajan udarac, sjajan ponovo početak drugog poluvremena. Čak čini mi se da ga je zakačio, da imao kontakt sa Ilićem. 2-2! Peti gol Luke Milivojevića u šampionatu.